Salvatore Giuliano i sicilijanski separatizam. Potkraj drugog svjetskog rata, mnogi Sicilijanci priželjkivali su neovisnost svog otoka od talijanske vlade u Rimu. Pokret nazvan sicilijanski separatizam podupirala je i mafija. Lucio Tasca Bordonato, kojeg su saveznici bili postavili za gradonačelnika Palerma, također je bio separatist, baš kao i Don Calo. U rujnu 1945. Don Calo pribivao je tajnom sastanku separatističkih vođa na kojemu je dogovoreno da povedu oružani ustanak. Jedan od sudionika sastanka bio je i Bordonatov sin, ali je najkarizmatičniji od svih separatista bio Salvatore Giuliano. Zbog njegovih antikomunističkih stajališta podupirao ga je i James Jesus, šef tajne kontraobavještajne službe. Rođen 1922. u Montlepreu, u brdovitom kraju oko 20 km zapadno od Palerma, Giuliano je upravo bio unovačen u talijansku vojsku kada je započela saveznička okupacija. Život mu se promijenio nakon ubojstva karabinjera kojega je bio uhvatio s vrećom žita. Giuliana, ranjenog u unakrsnoj pucnjavi, zaštitila je obitelj koja je zbog toga bila uhićena i zatvorena. Giuliano je zatim svojima pomogao pri bijegu iz zatvora u Montrealu, a uz njih je oslobodio i nekolicinu zatvorenika koji su zatim postali jezgra njegove bande. Živjeli su od pljačke i otmica. Karabinjere koji bi za njima krenuli u potjeru dočekali bi paljbom iz strojnica. Zahvaljujući izuzetno privlačnom izgledu i običaju davanja novinskih intervjua te ljubavnim vezama sa strankinjama, Giuliano je uspio o sebi stvoriti glamuroznu sliku međunarodno poznatog borca za pravdu. Pričalo se da pljačka bogataše i dijeli plijen siromašnim seljacima, što je sicilijanske seljake, ali i časopis Time navelo da ga usporede s Robinom Hoodom. Istodobno bi bez milosti ubio svakog koga bi osumnjičio za izdaju. Navodno je tijekom svoje karijere ubio 430 ljudi, iako su mnogi od njih zapravo stradali u oružanim sukobima s vlastima. Usko je surađivao s mafijom koja je pregovarala o otkupnini za žrtve njegovih otmičarskih pothvata. Vjeruje se da je prema mafijinu obredu zapravo bio primljen u organizaciju. Pokajnik Tommaso Buscetta tvrdio je da mu je Giuliano bio predstavljen kao ista stvar, to jest suprug mafijaš. Na početku 1945. Giuliano je upoznao druge separatističke vođe i tražio 10 milijuna lira za pridruživanje pokretu. Na kraju se zadovoljio s milijun lira i činom pukovnika u oružanom krilu stranke. Zapravo je Giuliano imao drugačije namjere. Uz pomoć novinara napisao je pismo predsjedniku Trumanu s molbom za pripojenje Sicilije Americi. Otac mu je u Sjedinjenim državama živio već 18 godina, a Giuliano se nadao da će i on onamo izbjeći i započeti novi život. Uskoro su vlast i policija postale novi ciljevi Giulianovih napada, i to u ime separatista. Svoje je aktivnosti financirao sve smionijim i uspješnijim pothvatima, poput oružanog napada na vlak između Palerma i Trapanija. U siječnju 1946. pokraj Montedora, tisuću separatista sukobilo se s policijom i karabinjerima. Iako vlast nije mogla uništiti kralja Monteleprea, separatistički je pokret propao
nakon potpuna poraza koji je doživio na izborima 1946. Prilike nisu bile ništa bolje ni 1947. kada su na Siciliji opet bili raspisani parlamentarni izbori. Komunisti i socijalisti ujedinjeni u narodnom bloku dobili su impresivnih 30% glasova, kršćanski demokrati 21%, a separatisti su prošli malo bolje nego na prijašnjim izborima 1946. Ali to je bilo daleko od rezultata koji je Giuliano priželjkivao ili mu je bio potreban. Stvari su bile nešto drugačije u Montelepreu, u kojemu su separatisti dobili 1521 glas, a komunisti samo 70. No to nije spriječilo Giuliana da počini svoj najokrutniji zločin. Tjedan dana nakon izbora, jedan je član bande donio pismo adresirano na Giuliana. Giuliano ga je pročitao, a zatim spalio. Poslije je rekao, kucnuo je čas. Moramo u akciju protiv komunista. Cilj je bio mjesto Portela della Ginestra, a vrijeme 1. svibnja. Seljaci su trebali slaviti ljevičarski praznik koji je bio zabranjen u vrijeme Mussolinija. Toga kopnog dana ljudi iz mjesta Piana degli Albanesija, prije toga poznatog kao Piana del Greci, 1739 glasalo je za narodni blok, a samo 13 za separatiste, okupili su se u dolini kako bi proslavili 1. svibnja i svoju izbornu pobjedu. No upravo u trenutku kada je vođa narodnog bloka ustao da održi govor, na gomilu se s okolnih brda osula paljba iz strojnica. Ubijeno je 11 ljudi, od kojih 4 djece, a ranjeno 33, među kojima je bila mala djevojčica kojoj je metak raznio čeljust. Giuliano je napisao otvoreno pismo i preuzeo odgovornost za krvoproliće, tvrdeći kako je htio da njegovi ljudi pucaju samo iznad glava okupljene svjetine. Smrti i ranjavanja bili su pogreška, osobito kada su posrijedi bila djeca. Mislite li da umjesto srca imam kamen u grudima? Upitao je. No nikakva pisma nisu mogla smiriti bijes stanovništva. To više što je Giuliano nastavio s napadima na ustanove poput prostorija komunističke partije u kojima je stradalo još više nevinih ljudi. Širile su se glasine da su u pismu koje je Giuliano primio bile naredbe od vrhova mafije, možda čak od samog kršćansko-demokratskog ministra Bernarda Mattarelle, rođen i odrastao u Castellammare del Golfo. Mattarella je bio među onima koji su čekali Giobonana pri njegovu dolasku na Siciliju za praznike 1957. Komunist Girolamo Licausi, koji je u međuvremenu postao senator, okrivio je mafiju za krvoproliće u Portelli della Ginestri i prozvao Giuliana da izađe s konkretnim imenima. Giuliano je to odbio jer je morao poštovati omertu. Izgubivši podršku stanovništva, sada se morao oslanjati na zaštitu mafije. Licausi ga je upozorio da ministar unutarnjih poslova, Mario Scelba, Sicilijanac, želi njegovu smrt. Giuliano je tvrdio da je to stoga što Scelbu može prisiliti da položi račune za počinjena djela, zbog kojih će, budu li otkrivena, njegova politička karijera biti završena, a on će morati umriti. Na Giulianovu je glavu raspisana nagrada od 3 milijuna lira. Unatoč opasnosti, policiju je neprestano podbadao pismima, a jedno je čak ostavio s napojnicom u jednom restoranu u Palermu. Giulianovi su ljudi 14. kolovoza 1949. postavili eksploziv pod konvoj karabinjera
ubili njih 7, a ranili 11. To je talijansku vladu nagnalo na djelovanje. Specijalne snage osnovane su pod vodstvom pukovnika Uga Luče, a još je 1000 postrojbi poslano u zapadnu Siciliju. Mafiji nije odgovarala takva velika pozornost ni publicitet općenito, pa su do kraja 1949. ubijeni mnogi članovi Giulianove bande, a preostali koji su bili uhvaćeni odvedeni su na suđenje u Viterbo na kopnu. Na početku 1950. Giuliano je zaključio da je vrijeme za bijeg. Napustio je svoju bazu u planinama oko Monte Leprea i krenuo na put od 96 km prema jugu u gradić Castelvetrano, koji je imao uzlaznu sletnu stazu. Odatle je trebao poletiti u Tunis, a onda dalje u SAD. No umjesto toga, 5. srpnja 1950. njegovo je tijelo pronađeno u dvorištu neke kuće u Castelvetrano. Bio je izrešetan mecima iz strojnice. Prema službenoj verziji, ubijen je u oružanom sukobu s karabinjerima. To je ubrzo odbačeno nakon priznanja Giulianova rođaka i zamjenika u bandi da je on bi ubio Giuliana. S rođakom se razišao zbog pokušaja da spasi drugove iz bande kojima je trebalo biti suđeno u Viterbu. Gaspare je sam stupio u vezu s pukovnikom Ugom Lučom, vođom postrojbi, i s njim dogovorio da osobno ubije Giuliana. To je i učinio 5. srpnja 1950. jednim hicem u glavu. Za to vrijeme u pripremi su čekala kola s karabinjerima, te mrtvog Giuliana izvukli na dvorište i izrešetali mecima kako bi priča o sukobu bila što vjerodostojnija. No voda je uvijek mutnija nego što se čini. Neposredno prije ubojstva, pukovnik Luča viđen je kako bez pratnje napušta svoj štab u Palermu. Uputio se u posjet troprstom Franku Copelli, koji je nakon deportacije iz SAD-a došao na Siciliju i preuzeo kontrolu nad Partinicom. Pisciotte je tvrdio da mu je obećano pomilovanje i nagrada, ali 2 dana poslije Giulianove smrti pojavio se u policijskoj postaji moleći da ga uhite. Policija mu je radosno ispunila molbu te je otpremljen u Viterbo i osuđen na doživotni zatvor zbog sudjelovanja u krvoproliću u Portelli della Ginestri. Dok je služio kaznu u zatvoru u Palermi, otrovan je. Time je uništena svaka mogućnost da se dozna prava istina o Giulianovom ubojstvu.